السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prevod ovih ajeta ovako glasi: oni od vas koji vjerujete i činite dobra djela, Allah je sa takvim ljudima dao obavezu i obećanje da će oni sigurno biti uspješni nasljednici na zemlji, kao što je Allah odredio nasljednike prije, i od njih religija za njih koju je Allah odredio za njih, izabrao za njih. Oni će ojačati tu vjeru i on će im pomoći da ojačaju tu vjeru i on će promijeniti njihovo stanje straha u stanje mira. I Allah kaže, oni će obožavati mene i neće mi pripisivati nikakve drugove. A poslije toga, ako bude nezahvalan, onda su to ljudi koji su neposlušni. Obavljajte namaz i dajte zekat i budite poslušni poslaniku da vam bude pokazana milost. Huzur kaže u ovim ajetima Allah dželle šanuhu u pogledu jednog obećanja koje je spomenuto i treba biti jasno da je Allah dželle šanuhu dao obećanje. Ako se ovako dogodi na ovaj način, onda će Allah dželle šanuhu vas blagosloviti blagoslovima, a to je dar hilafeta, kao rezultat kojeg ćete dobiti snagu i moć
i poslije perioda straha dobit ćete period mira. Dakle, ovo je obećanje, ovo nije predskazanje. Sigurno će Allah tako uraditi. Allah nije spomenuo, on će sigurno dati i on će dati za one ljude koji uspune ove uvjete. Za ove uvjete, ove su onda je dato takvo obećanje. Koji su to uvjeti? Allah kaže da ovi ljudi treba mene da obožavaju i da se uzdrže od pripisivanja drugova sa Allahom dželešanhu potpuno. Ne samo da će obožavati mene, Allah kaže, nego će se uzdržati od pripisivanja drugova Allahu. Ako ne budu takvi, kao što Allah dželešanhu želi da budu, onda iz ovog Allahovog obećanja oni neće biti u stanju da se u cijelosti okoriste iz ovog obećanja. Zato će hilafet će biti tu, nasljedništvo će biti tu. Međutim, korist od hilafeta, takvi ljudi neće biti u stanju da steknu korist ako ne budu slijedili i ispunjavali ove uvjete kao što se traži, kao što se zahtjeva. Iz časnog Kur'ana postaje nam vrlo jasno da u periodu kasnijeg doba hilafet po pravilima propisu poslanstva će biti tu. Također govor poslanika nam govori da će hilafet po principu poslanstva će biti i taj hilafet će biti stalen. I obećani Mesija alejhi selam je također objasnio u cijelosti vrlo dobro ovu tačku za nas i rekao je poslije mene institucija hilafet će biti osnovana i ona će ostati zauvijek. I skupa s tim Allah dželešanuhu u ovim ajetima Allah dželešanuhu je objasnio ovu stvar vjernicima, muslimanima i rekao s ciljem da se okoristite od ovog hilafeta, da se okoristite od ovog velikog blagoslova, treba da promijenite svoje stanje. Samo da se zovete muslimanima i samo da pokažete svoju vjeru prividno ne ovlašćuje vas za blagoslovu hilafeta, da uživate blagoslovu hilafeta. Allah dželešanuhu savjetuje vjernicima i kaže kako treba da obavljate ibadet i da se uzdržite od širka i da dajete zekat, obavljate namaz i također da budete poslušni poslaniku. Samo onda ćete biti u stanju da dobijete Allahovu milost. U poslušnosti poslaniku ovo treba da bude zapamćeno, što nam je časni poslanik rekao, da onaj koji slijedi vođu amira kojeg sam ja odredio, zapravo slijedi mene. Ako je neposlušan amiru vođu kojeg sam ja odredio, on je neposlušan meni. Poslanik kaže. I ovo je i kroz hilafet to je nasljedništvo i više nego bilo šta drugo. Amir, odnosno vođa kojeg je odredio časni poslanik, to je halifa, vrlo jasno govori da poslušnost hilafetu je neophodna na isti način kao i poslušnost časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ovdje nije taj hilafet ovdje spomenut, nije se mislio koji je oduzet silom, koji se postiže silom i koji se stiče uz pomoć svjetovnih vođa i gospodara. Onaj hilafet je spomenut ovdje koji je na principima poslanstva i u pogledu kojeg časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo dobro objasnio i učinio jasnim o hilafetu koji će biti osnovan poslije dolaska obećanog Mesija alejhi selam. To će biti istinski hilafet. Jer Mesih Maud će biti najbolji od nasljednika i doći će na kraju. I onda ovaj hilafet se neće boriti, neće voditi bitke i neće činiti nepravde. Zapravo, oni treba da skrenu pažnju na ovu stvar, da osnujete instituciju namaza i ibadeta i da iskrenu pažnju na ovu stvar, da radi propagiranja religije i radi ispunjavanja odgovornosti prema drugim ljudima dajete zekat i posvetite pažnju na finansijsko žrtvovanje. Tako
Ova institucija hilafeta se samo nalazi u Ahmedija džematu u ovo vrijeme. Slično, poslušnost poslaniku, jedna svrha je da budete vezani u jedan lanac. To samo može biti ostvareno kroz hilafet. Drugi muslimani, nema sumnje, oni obavljaju namaz, međutim, zbog nedostatka jedinstva među njima, njihova srca su zbog toga rastavljena. Uprkos tome što imaju isto vjerovanje, da ne idemo u detalje, oni pati od razlike i podjela i njihove vođe radi svojih položaja, radi svojih ciljeva. Sada ulema zbog političkih ciljeva uvijek među sobom se svađaju. Isto je stanje onih koji ih slijede. Oni ljudi koji slijede ove ljude. Prije nekog vremena u Pakistanu bile su tamo demonstracije i poslije toga dvije grupe muslimana su se posvađali. Neki u ime Lebejke ja Resulullah s ciljem da ostvari zapravo politički neki cilj, a neki u ime Hatme Nebuvata. Oni su nastojali da postanu popularni. I cijela ova stvar je bila pokazana na televiziji. Pakistanska televizija je pokazala cijelu ovu stvar. I uprkos tome, oni ljudi koji slijede ovakve ljude, ovakve vođe, ne razumiju ovu stvar. Ko su ljudi koji oni slijede? Jesu li ovi ljudi? Hoće li ovi ljudi postati izvor i povod ojačanja vjere među generacijama? Hoće li im ovi ljudi dati ispravnu uputu? To apsolutno ne može biti moguće jer oni sami su iskvareni i korumpirani. I prema hadisu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem je on rekao da će ulema ovog doba biti najgora stvorenja. Oni će davati zekat ili je rečeno oni ne znaju upotrebu toga za koju svrhu treba to da se upotrebljava. Iako vlada tvrdi da je to, kaže mi to trošimo u korist siromašnih ljudi, međutim niko ne zna. I u pogledu toga u medijima dolaze vijesti o zloupotrebi toga i za njih nema nikakve potrebe i nužno da propagiraju islam. U ime islama vlade koje su osnovane i ove zemlje bogate naftom i vlade, šta oni rade? Nigdje oni ne obavljaju dužnosti propagiranja islama. Ako neko radi ovaj posao, ako neke žrtve ovo rade i žrtvuju se, samo je to džemat Ahmedija taj koji tako radi. Ova institucija može raditi, djelovati samo u slučaju kad postoji hilafet. Neka ulema, neki učenjaci i neki ljudi koji ozbiljnije razmišljaju, oni spominju ovu stvar da sistem hilafeta treba da bude osnovan, međutim kad im kažete da je Allah dželešanuhu osnovao ovu instituciju, da treba da vjeruju u tom, oni nisu spremni da vjeruju u to. Zapravo isto toga stoji u suprotstavljanju, stanu u suprotstavljanju. Prije 2 dana zadnji događaj, primjer toga dogodio se u Sijalkotu, u džamiji tamo. I džamija i u dodatne zgrade, policija i uprava i jedni i drugi su to dali potporu tome i možemo reći da njihovo vodstvo hodže i neki sledbenici, oni su napali ova mjesta naša i oni kažu da su obavili vrlo dobar posao za sigurnost islama i misle da je to velika stvar.
I prije 2 dana je ova kuća svakako bila zapečačena bez ikakvog razloga. On nema nikakvog razloga ili opravdanja. I niko nije bio tamo. Međutim, ipak, ovi smutljivci, vođe smutnje, oni su zapečatili kuću pod policijskim aranžmanom i onda su napali našu kuću i oštetili i jako mnogo stvari je tamo polomljeno i srušeno. Ovo mjesto je bilo tamo više od 100 godina, tamo je bila kuća i džamija. I nema nikakvog opravdanja da oni sada ovo rade i oni su uništili minaret, valjda srušili, moramo sada da popravimo kuću. Ovo su ljudi koji su u prvim radovima da koji se protive nama i kažu da će i druge zemlje također oštetiti. Hafiz, Kari, oni pripadaju nekoj političkoj partiji. On je prividno Hafiz, međutim, on je potpuno lišen duhovnog učenja časnog Kur'ana. I ja, ovo je ono što je tačno, jer ovi ljudi, osoba kojeg je Allah poslao, kad oni toliko idu u njegovom duhovnom suprotstavljanju, oni su potpuno onda lišeni učenja časnog Kur'ana. Prividne riječi koje su oni možda zapamtili, naučili na pamet. Međutim, s ciljem da se razumije istinsko učenje časnog Kur'ana, njihovi umovi nisu na tom. I također kod Allah će sigurno dati kaznu. Oni ne mogu razumjeti 2 stvari. Jeste vlada nered i borba. Što se tiče toga, u ovoj stvari njihovi umovi su vrlo plodni i mogu stvarati nered i ubistva koliko god treba. Iako mnogo novih stvari oni izume. Mi se ne možemo suočiti s ovim stvarima, ovim stvarima. U svakom slučaju, bilo kako bilo, ovo je njihovo stanje. Ovi hođa u džamiji, oni govori protiv toga, donose izjave protiv toga i prave zavjere i također uništavaju sveto svoje džamije i također u našoj džamiji, koja je napravljena radi obožavanja Allaha dželešanuhu. Ovi ljudi, oni pečate i zatvaraju ovo i napadaju i oštete i također kvari svetost ovih mjesta. Ovo je rezultat njihovih vlastitih interesa. Oni to samo rade za svoje vlastite interese i daju prednost svojim interesima nad religijom. I sve dotle dok ovi ljudi, u skladu sa predskazanjem časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ne budu vjerovali u hilafet koji je osnovan, koji je Allah osnovao, oni će prestajati ovako raditi i mi ne možemo se nadjeti da ništa dobro dođe od ovih ljudi. Mi nemamo nikakvih očekivanja i nade od ovih ljudi. Jeste, ima nekih ljudi poštenih. Jedna žena i vrlo hrabro je izrazila zabrinutost o tome i ona je to odbila. Sada vidimo da ove hođe i takvog razmišljanja ljudi, ovi političari, šta oni rade toj ženi. Mi smo vidjeli ovi ljudi toliko prate ove poštene ljude da tako da oni moraju da povrate svoje riječi ili da se izvine. Dakle, što se tiče osjećaja, oni su oštetili jednu stvar koja je podsjetnik na običnom alejhi selam i to su uzeli izgleda. Naš odgovor je uvijek kao što je uvijek bio i uvijek treba da bude naš odgovor. U prevodu, zaista sav moj bol i nemir i zabrinutost ja jednostavno predstavljam pred Allahom, svojim gospodarom. Iako smo mi emotivno vezani sa tim stvarno, međutim najbolji izraz odnosa s obećanim selam nije u pogledu njegovog učenja, nego zapravo u slijeđenju učenja koje nam je on dao.
I poslije toga institucija hilafeta povezana je sa vjerovanjem u to. I povezano je sa onim stvarima koje je Allah dželešanu spomenuo i rekao nam s ciljem da se okoristimo od institucija hilafeta. Mi treba da uzdignemo standard ibadeta i da slijedimo naredbe Allaha dželešanu. Isto tako da dižemo standard svoje pokornosti i tako da ispunimo svoje srca. To je obećan Mesija alejhi selam. Jednom nekoga je pitao pitanje kakva je svrha dolaska halife. Obećani Mesija je dao ovakav odgovor i to treba da uvijek imamo pred sobom. Obećani Mesija je rekao popravljanje, reforma. Ovo je svrha. I onda je također objasnio i rekao je od vremena Hazreti Adema ta generacija je započela. Poslije tog vremena ljudi su postali nekog vremena slabi i istinska svrha vjerovanja u časni Kur'an, oni su se udaljili, ljudi su se udaljili od toga i samo svojom milošću Allah dželešanu je kroz poslanika uputio ljude ispravnom putu i izvadio ih iz provalije uništenja. I kroz ovo je Allahova veličanstvenost pokazala o njegovu milost i tu je svjetlo upute i vjeri je dato to svjetlo i ta vjera je potpuno osvjetljena. I on kažu ovo je tradicija koja je cijelo vrijeme Allah je tako činio, dakle sunnet od Hazreti Adema. Mi smo vidjeli cijelo vrijeme istu stvar tokom perioda vremena. Ovo je Allahova tradicija i sunnet da posle prolaska nekog vremena kad ljudi zaboravaju učenje poslanika i ispravan put i svjetlo upute izgube to i mrak i nered potpuno zavladaju i bude potpun mrak, onda atributi Allahovi budu potaknuti i onda kroz veliku osobu neko Allahovo ime, Allahova jedinstvenost i dobar moral ponovo budu osnovani i utemeljeni. Kroz potpuno shvatanje Allaha dželešanu, spoznaje Allah, kroz hiljade znakova ove stvari budu pokazane ljudima i događa se da ovo razumijevanje koje bude izgubljeno, istina koja nestane, koja ode, ponovo budu utemeljeni. Muslimani su izgubili ovu vjeru i nemuslimani također. Zbog toga u ovo doba Allah dželešanu u skladu sa predskazanjem časnog poslanika poslao je Hatemul Hulefa i on je utemeljen, osnovan. I onda kao rezultat toga napravljena je velika duhovna revolucija. I ovo treba da vrlo pažljivo slušate. I u skladu sa ovom starom tradicijom, ovaj poredak je osnovan tako da osnivanje Ahmadija džemata je za ovu svrhu da budu pokazani sjajni dokazi Allahovog postojanja i da bude osnovan Allahova jedinstvenost i moral ponovo da bude osnovan temelju. Kao što vidimo, većina muslimana, njihovo praktično stanje je vrlo slabo. Oni obožavaju grobove, postavljaju drugove sa Allahom, imaju bezbroj novotarija i uobičajene su loše stvari, poroci i čitavi članci su napisani na ovu temu. Međutim, kao što sam rekao, onaj koji je bio određen u potporu časnom poslaniku radi upute, da ljudima dadne uputu i da ljude izvedi sa provalije zalutalosti. Ovi ljudi nisu spremni da vjeruju u tu osobu, tog čovjeka. Oni čine skrivenim pripisivanje partnera Allahu i nemaju dobar moral. Međutim, obećan Mesija alejhi selam, zadnja rečenica koju sam ranije rekao, uvijek treba da nas učini potpuno budnim, da u skladu sa ovom starom tradicijom, sunnetom Allaha dželešanu, ovaj poredak naš, osnovana je naša zajednica,
kad je svuda mrak i zalutalost i kad je izgubljen moral i kad ljudi zaborave jedinstvenost Allahovu i postavljaju drugove Allah, pripisuju drugove Allah, onda u to vrijeme Allah dželešanuhu šalje nekoga od svojih miljenika ko će obnoviti religiju i obnova religije se dogodi kao poslije toga. Dakle, vjerovanje u obećanog Mesiju alejselam, ako ne napravimo u sebi ove promjene, onda će ovo biti povod za veliku zabrinutost. Uvijek treba da u detalje posmatramo sebe, analiziramo svoje vladanje i ponašanje, da sa hilafetom, blagodati koji su vezane sa halifatom i ove stvari koje Allah dželešanu savjetovao u pogledu poslanstva, u skladu s tim, da li nastojimo da oblikujemo svoje živote u skladu s tim ili ne. Kakvi su standardi koji treba da vidimo, da naš ibadet, kako obavljamo svoj ibadet i naš utemeljenje institucije ibadeta i namaza također, i također u svojim nekim ponašanjima, djelima, da li pripisujemo drugove Allahu, kakvo naše stanje u financijskom žrtvovanju, kakav je naš standard u pogledu poslušnosti. Sve ove stvari treba da vidimo i procijenimo. Da li Allah dželešanu i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je on želio, da li nastojimo ili jesmo li postigli ove standarde ili ne, jesmo li postigli ove standarde ili ne. I onda u ovo doba obećana Mesija alejselam, standard koji je on očekivao da sljedbenici njegove zajednice budu, želio je da ljudi budu takvog standarda, da li nastojimo da postignemo taj visoki standard ili ne. Ova stvar u pogledu redovnosti u namazu, časni poslanik je rekao u hadisi spomenuto da Hazret Ebu Hurajra radijallahu anhu kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na sudnjem danu prvo pitanje koje će biti pitani ljudi je o njihovim ibadetu i namazima. Ako je osoba tu uspješna, onda će biti uspješan. I onda ako je njegovo ovo iznošenje izvještaj slab i nije zadovoljavajuće, onda će ta osoba biti uništena i ta osoba izgubljena. Ako postoji slabost u njegovim obaveznim namazima, onda će Allah dželešanu reći, vidi, ovaj moj rob, on je obavio neke dobrovoljni navafal namaze ili ibadet, onda će to biti nadoknađeno. Slično tome drugi stvari će biti provjerene i pogledane u detalju. Dakle, ovo je važnost ibadeta i namaza. Sada u ovo vrijeme zbog Ramazana ljudi posvećuju više pažnju, svi uglavnom, i dolaze u džamiju. Međutim, to ne treba biti samo u toku Ramazana tako. Allah dželešanuhu neće pitati samo u pogledu namaza u Ramazanu. Zapravo se ubrajaju bit će osoba pitana namazu tokom cijelog života i to treba da bude povod zabrinutosti. Da Allah dželešanuhu je svojim robovima dao jako mnogo blagoslova i rekao, ako postoji nedostatak u obaveznim namazima zbog ljudskih slabosti, ponekad u ljudskoj prirodi je u uzdizanju padovi, ponekad nepravda. Allah dželešanu kaže kroz dobrovoljne onda ibadeti namaze koje možda osoba obavila, onda to bude naknadženo u ime propuštenih manjka obaveznim namazima. I onda u jednom hadisu kaže se da Hazreti Ali, Hazreti Džabir radijallahu anhu prenosi, kaže, ja sam čuo od časnog poslanika da je rekao, ako neko napusti namaz, to osobu dovodi blizu onoga koji postavlja drugove sa Allahom. Širk je takva prijestup koji Allah strogo ne voli. Allah to ne oprašta. Je li moguće da nakon činjenja takvog prijestupa možemo dobiti blagoslov Allah dželešanu ili blagoslov hilafeta? Sigurno ne.
Kako treba obavljati namaz? Stvarnost toga i kakav istinski standard toga. Spominjući to, obećani Mesija alejhi selam kaže: neki ljudi idu u džamiju i obavljaju namaz i drže se drugih temelja vjere, međutim Allahova pomoć i potpora nije uz njih i njihov moral i ponašanje nema promjene u tome. Ljudi koji obavljaju namaz, njihov moral također mora biti dobar i moraju u sebi imati pobožne promjene koje pokazuju da ovi ljudi obavljaju namaz, ovi koji tako koji nemaju toga u sebi, onda obavljaju samo na ceremonijalan način, nema stvarnosti u tome. Jer nakon obavljanja Allahovih naredbi, to je kao sjeme. Rezultat toga treba se pokazati na tijelu i duši osobe. Dejstvo tog sjemena, kao što sjeme kad proklija u zemlji i dolaze mladci, iz toga slično tome, naš duh i naše tijelo i naš vidljivi moral mora biti vidljiv, rezultat ibadeta mora biti vidljiv. Ljudi nekad koji rade koji rade naporno, oni rade naporno i ako njihovo sjeme ne nikne, onda su oni zabrinuti. Šta se dogodilo? Ako ne klija sjeme i ne izlazi napolje, ne pojavljuju se mladice. Ovako je stanje isto tako ibadeta. Ako čovjek vjeruje da je Allah dželešanuhu apsolutno jedan bez ikakvog druga ravnog, ja sam objasnio ovu stvar na ovaj način. Oni koji prevode nekad meni dođu i kažu da koristim neke riječi nekad koje ne razumiju. Ako osoba vjeruje Allah dželešanuhu da je jedan bez ikakvog ravnog druga u svim svojim ibadetom i namazu, i ako postoji i slušaju, slijedi sve naredbe Allaha i objašnja koliko god može, međutim ne bude mu dato pomoći puno toj osobi od Allaha, onda mora vjerovati ta osoba da onda sjeme pogrešno. Ovo je stvar koju uvijek moramo imati na umu. Ibadet i standard našeg morala i standarda toga treba da postignemo i da prepoznamo. Jesmo li blizu Allahu? Ako smo blizu, onda su od koristi ovi naši ibadeti namaz. Ako se naše stanje ne popravlja, onda nismo postigli Allahovu blizinu i nema koristi od ibadeta i namaza. Obećani Mesija alejhi selam kaže: šta je namaz? I kaže: to je istikfar i traženje Allahovog zadovoljstva, veličanje Allaha i sve druge dove sa uznemirenjem i nemirom, a ne dove onih ljudi koji ne vode računa, ne posvećuju pažnju o dovama. Treba da se držite arapskih riječi, međutim pošto arapski nije materinji jezik mnogih ljudi i ne znaju značenje, zato nemojte se samo držati strogo arapskih riječi, jer ne možete tada stvoriti takvo stanje koje bude u srcu osobe kad zna značenje onoga što govori. Jer dove ti ljudi ibadeti jednostavno ceremonija i nema stvarnosti u tome. Zato osim časnog Kur'ana koji je riječ Allahova i osim dova koje časni poslanik čini, osim toga imamo dove časnog Kur'ana i hadisa i treba da ih učite, da razumijete značenje. To je jako bitno da bi razumijeli stvarnost toga. Morate učiti te dove i pored toga ljudi imaju svoje neke dove ili zapamte neke dove na svom jeziku. I kaže: u svim drugim dovama možete koristiti svoje ponizne riječi na materinjem jeziku i koristite ih da se obraćate tako Allahu i taj poniznost i skromnost koju izražavate kroz takve dove mora se pokazati u vašim srcima i u tom slučaju onda se nebo spušta bliže osobi. Allah dželešanu se približava takvoj osobi. Onima koji kako treba čine namaz i ibadet i on misli da Allah kaže: ja sam vrlo blizu takvih ljudi, i duša se onda topi na pragu Allahovom. I u kući gdje se obavlja ovakav namaz i dove,
ta kuća nikad neće biti uništena. U hadisu je spomenuto u vrijeme Nuha je dova da takva nacija neće biti uništena, takav narod. I kaže, hadž je također uvjet za ljude, međutim imaju određeni uvjeti, a bez toga nije obavezan na sve. Post je također ima određene uvjete da bolesni ljudi na putu ne treba da poste. I ljudi koji su na putu mogu kasnije to naknaditi, međutim neki ljudi koji su zastalno bolesni, oni ne mogu postiti, tako da zekat je također ima uvjet određen da ljudi koji imaju para treba da plate, međutim namaz nije uvjetovan. Sve ove stvari su jedan put u godini treba da se obavljaju, međutim naredba o namazu je da obavljamo 5 puta dnevno i ovo je naredba. Zato ukoliko namaz u cijelosti nije obavljen, onda ovi blagoslovi se ne mogu postići u cijelosti koji je moguće da ih postignemo. Niti ova vrsta, ukoliko ibadet nije potpun, onda blagoslov ne može biti tu. Onda, nadalje uz to, on je rekao, nema koristi od takvog zaveta bajata koji ste dali na mojoj ruci, ako ovo ne ispunjavate. Zato, ovo je taj standard koji moramo postići, treba da postignemo. Allah dželešanhu kaže, uzdržite se od širka, postavljanja, pripisivanja drugova sa Allahom, i u jednom hadisu je spomenuto da je časni poslanik se bojao da će njegovi sljedbenici možda činiti taj grijeh širk. I u pogledu Sadad bin Suad pitali su ga o tome. On je plakao i pitali su ga zašto plačeš. On je rekao, ja sam se sjetio nečega što sam čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i počeo sam plakati. Ja sam čuo časnog poslanika da je rekao, govorio je u stvari u pogledu mog ummeta, mojih sljedbenika, u pogledu pripisivanja drugova sa Allahom i skrivenih želja, ja se bojim toga. I ovaj prenosilac kaže, ja sam rekao, o Božji poslaniče, hoće li tvoji sljedbenici raditi ove sve stvari? Časni poslanik je rekao da. Međutim, međutim oni neće obožavati sunce i kipove, međutim u svojim postupcima oni će to obavljati samo radi pokazivanja i tu će biti varanje i izvještačenost i imat će skrivene želje. Iako u stanju posta ustanu ujutro rano i ako tu postoji želja, taj čovjek će ići zato u pogledu posta. Prošle godine ja sam spomenuo jedan događaj. Prošli put sam spomenuo da neko posti radi oca i radi majke, onda usred dana idu u hotel i tamo jedu, onda u mrak dođu na iftar kao ljudi koji normalno poste. I u novinama ovdje u ovoj zemlji spomenuli se u jednom članku, kao što sam prošli put spomenuo u prošloj hudbi. Tako da ovo je zaista vrijeme velike zabrinutosti. Treba da u detalji posmatramo sebe sa svom iskrenošću. Da li postoji kakvi primjeri skrivenog širka u nama? U svojim ibadetima i namazu ponekad mi to napustimo zato što slijedimo druge neke želje. U postu također zbog svetovnih zahtjeva iznesimo neke izgovore i zbog toga to napustimo. Ne puste ljudi. Jedna mlada osoba me srela, huzur kaže i rekao je, zato što imam posao, ja moram da nešto kušam, neku hranu i zato ne postim i napustim neke dane posta. Samo možemo reći inna lillah, uprkos tome što smo Ahmedi, da tako nešto radimo. Kad sam slušao ovog mladića, je li on uvidio to ili ne, međutim slušajući ovakve stvari, ja uvijek osjećam se vrlo tužan i postiđen zbog ovakvim stvarima. Oni tvrde da dobivaju Allahov blagoslove, međutim oni se udaljavaju od Allahovih naredba. Onda je ova tvrdnja potpuno pogrešna.
Zatim Mesih Maud alejsalam kaže: Allah dželešanu je spomenuo u časnom Kur'anu, to jest Allah dželešanu oprašta sve grijehe. I ovo je kratki sadržaj toga što je tamo spomenuto. Međutim, Allah neće oprostiti sve drugo salam, to jest širk. Nemojte se nikada približavati tome širku. I uzmite to kao zabranjeno drvo, tako shvatite. Kad govorimo o pripisivanju drugova salama, on kaže Allahova jedinstvenost ne znači da riječima kažete la ilaha illallah, niko nije vrijedan obožavanja, a u srcu svom imate 1000 kipova idola. Svako kroz svoje postupke, kroz svoje ponašanje i prevaranje, ako on daje tome važnost kao što je Allahova veličanstvenost i ovisi o tome i oslanja se kao što treba da se oslanjamo, ili daje važnost sebi ili nekom drugom kao što treba dadne Allah dželešanu, u svim tim situacijama ta osoba je onda obožava od idola. Ovo je objašnjenje govora časnog poslanika kad je rekao obožavala si idola nije onaj koji obožava kipove od kamena ili zlata. Bilo kakva vaša izjava ili oslanjanje i važnost koju dajte bilo kome osim Allah, to je kao vaš obožavanje tog idola, kao obožavanje kipa. Dakle, vrlo detaljno treba sebe da posmatramo. Ljudi koji dobivaju blagoslov, zekat i finansijsko žrtvovanje je neophodno. U hadisu je također spomenuto u Ibn Mesud radijallahu anhu da Allah bude zadovoljan sa njim, prenosi da Allah dželešanu rekao osim 2 stvari nemojte se osjećati zavidni o tome. Onome kome je dato imetak i on je sve to potrošio na Allahovom putu, i drugo, ona osoba kojoj je data mudrost, intelekt i znanje od Allaha dželešanu, kroz koji on odlučuje o stvarima i također istom znanju poučava druge ljude. Imam Hasan spominje da je časni poslanik rekao vaš imetak osigurajte ga davanjem zekijata. I također liječite bolesne ljude zekijatom i finansijskim žrtvovanjem i sadakom. Skrenuta je pažnja na to. Oni ljudi na kojima je to obaveza treba da daju zekijat. Međutim, oni koji ne treba da daju zekijat treba da posvete pažnju sadaki. I ljudi siromašni i u nuždi, vodite brigu o njima. I u tome dok pomoć ljudima u nuždi, oni skrenuo pažnju na to, to je vrlo važno. Također istakao da treba da stvorimo jedinstvo, jer zekat može najbolje biti upotrebljen kad je institucija hilafeta, institucija džemata, u kojoj ljudi koji su siromašni i u potrebi imamo mogućnosti da omogućimo za ove ljude. I sigurno tako možemo i radimo. I svi džemati treba da vodite računa o ovoj stvari. Da normalno ovi ljudi koji su u potrebi, njihova lista bude poslana halife vremena i informacija od određenih mjesta dođu do halife i neki ljudi sami pišu o sebi. U skladu s tim od uprave se traži da koristimo pare za to. Tako u Africi i drugim siromašnim zemljama džemat daje koliko god je moguće u skladu sa njihovim financijama. Omogućavamo sredstva za ove ljude, recimo za liječenje ili obrazovanje. Također bude data pomoć u pogledu hrane. Većina muslimana znamo da s velikom zabrinutošću uz pomoć svoje siromašne braće oni pomažu drugim ljudima i to stvara jedinstvo i milost među njima.
I ovaj odnos, kao što obećan Mesija alejhi selam rekao, ljudi pokazuju svoju žudnju i njihova duša se topi u namazu i ibadetu i rezultat toga je da međutim oni okreću glavu od besmislenih stvari. Oni obavljaju namaz predano i uzdržavaju se od nečistog života i oni su jednostavno kao da nemaju nikakve ljubav prema ovom svijetu, nego je sam njegova ljubav za ahiretom i oni troše na Allahovom putu i odbacuju besmislenosti i vode računa o namazima. Rezultat toga je da ako su bogati ljudi, oni troše na Allahovom putu. I rekao je, ovo je rezultat toga je da oni se okreću od besposlenih, beskorisnih stvari. Rezultat toga je da ovi ljudi su podsjećeni, se uvijek pamte i finansijsko žrtvovanje, jer kad ljubav prema svijetu više ne bude kod njih, onda će oni sve trošiti na Allahovom putu. Čak ako imaju ogromne riznice, neće biti briga za to i oni se neće nikad zaustaviti od trošenja na Allahovom putu. Hiljade ljudi koji ne daju zekat, toliko je mjeri da siromašni ljudi njihovih zemalja budu uništeni. Međutim, ih nije briga za ove ljude. Dok Allah dželešanuhu je dao nalog da zekat mora biti plaćen na sve, na zlato, na nakit i na ostale stvari. Svi ovi ljudi, njihova dužnost, oni broje svoje ušteđevine i poslije nekog vremena treba da daju neki iznos. Zato Allah dželešanuhu kaže, ovo stanje će biti stvoreno među njima kad budu davali zekat. Kad budu davali zekat, bit će u stanju da se uzdrže od ispraznih stvari i u svojim namazima će steći više predanosti i onda će kao rezultat oni se uzdržavati od ispraznih stvari. Kad budu tako učinili, on će posvećivati više pažnje financijskim žrtvovanju. Tako da sve ove stvari su međusobno povezane. On kaže drugim riječima, davati zekat, davanje zekat dovodi do toga i rezultat je da se udaljite od besposlenih, beskorisnih stvari. U namazima posvetite pažnju da se uzdržite od ispraznih stvari. Uzdržavanje od toga osobu odvodi da ibadetu, vodi ka ibadetu. I onda je pažnja privučena na ibadet i imetak se ne smije koristiti na nedopuštene stvari, nego treba da se troši na Allahovom putu. Zato on je također izvukao zaključak da trošenjem na Allahovom putu osposobljava osobu da se uzdrži od jako mnogo besposlenih, beskorisnih stvari. Onda Allah dželešanu za one ljude kojima je dat hilafeta također treba da uzdignu standard poslušnosti. U jednom hadisu je spomenuto Hazreti Ibada radijallahu anhu. On prenosi, kaže, mi smo dali zavid bajata na ruci časnog poslanika da ćemo slušati i da ćemo poslušati. Bilo da nam se to dopada ili ne. I gdje god budemo se boriti s onim koji zaslužuje nešto i uvijek ćemo biti na istini i na ispravnim stvarima. I u stvarima Allahovim nećemo voditi brigu o bilo kakvom ponašanju nekoga drugog prema nama. Ako bude institucija hilafeta, i opet je spomenuto o hilafetu također, u hadisu je spomenuto, Hazret Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, teškoća i imetak i sreća i tuga, bilo da su data prava ili nisu, u svakom stanju treba da slušate naredbe upravljača i da to slijedite. To je neophodno. Ova stvar u pogledu poslušnosti, Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže, Allah dželešanuhu i njegov poslanik
i kraljevi, slijedite ih i pokazujte poslušnost, jer ako to zaista budete tako slijedili, u tome je svjetlo i imat ćete zadovoljstva u duši. Nema nikakve potrebe za teškoćom u ibadetu. Međutim, uvijete da vaša poslušnost mora biti istinska. I ovo je nešto možda teško i treba da žrtvujete svoje želje. Bez toga ne možete biti poslušni. I ovo vaše razmišljanje o željama postaje vremenom kao kip u srcu mnogih ljudi. Sebične želje, ako sebične želje tu, one su kao idoli i kipovi. Ashabi, da Allah bude zadovoljan s njima, bili su tako blagoslovni od Allah dželešanu i koliko su bili predani u poslušnosti Allahu. Ovo je istina da nijedan nacija ne može biti nazvana nacijom i narodom ukoliko nema duha jedinstva i jedinstvenosti među njima. Ukoliko ako imate ovo jedinstvo među sobom. Međutim, ako su ljudi podijeljeni u grupe, oni će ići nazad i neće biti u praviti nikakav napredak. U pogledu muslimana on je rekao, razlog za opadanje muslimana je jako mnogo drugih razloga također, međutim, ako napuste svoju razliku u razmišljanjima i budu poslušni jednom o kojem je naređena poslušnost, onda će Allah dželešanu imati svoju ruku nad tom zajednicom koja je ujedinjena. To je tajna. Allah voli tauhid, jedinstvenost, a ovo jedinstvo ne može biti osnovano ukoliko ne budete poslušni. Časni poslanik u toku svog vremena, ashabi njegovi bili su ljudi svog mišljenja i Allah je tako učinio. Oni su bili vrlo iskusni u stvarima upravljanja. Kad je Hazret Omer radijallahu anhu i drugi ashabi, kad su postali halife i dobili vlast i državu, način kako su oni pazili na poslove vlade pokazuje da su imali vrlo posebnu odliku o donošenju odluka i mišljenja. Njihovo stanje je bilo da gdje god je časni poslanik rekao, što god je časni poslanik rekao, sva njihova mišljenja i mudrost i mišljenja, oni su to smatrali beznačajnim. Što god je časni poslanik rekao, to su oni uzimali za riječi koji su slijedili i slušali, bili poslušni tome. Dakle, gdje god je izgubljena poslušnost, oni su tražili, a njegove ashabi su tražili blagoslov od one vode koja bi ostala iza njega od abdesta. U svojoj poslušnosti, da oni nisu imali u odliku poslušnosti i da je svako smatrao svoje mišljenje najboljim, onda bi oni bili podijeljeni i ne bi bili u stanju da postignu ovako visoke položaje. Kao što sam rekao, ova razlika između šija i suni, kad bi mogla biti riješeno, mnogo stvari bi se riješilo. Među ashabima nije bilo nikakve razlike i sav napredak i oni su jasno pokazali da su bili potpuno jedini, zato su postigli takav napredak. Nisu nikada se borili jedan s drugim. Neki ljudi kažu islam se širio silom. Međutim, ja kažem da ovo nije istina. Činjenica je da su u srca ljudi su bili ispunjeni, oni su bili ispunjeni u svojim srcima osjećajem ljubavi i osjećajem jedinstva i tako su osvajali druga srca. Ovo je moje vjerovanje da sablja koju su morali podići, to je samo za samoodbranu i zaštitu. Inače, jer i da nisu podizali sabljom, oni bi osvojili zemlje dobrim moralom. I savjet koji dolazi iz srca sigurno utiče na srca drugih ljudi. Oni su postigli stvarnost, prihvatili stvarnost i istinu. I nije bilo nikakve izvještačenosti ni pokazivanja. I to je bio uzrok njihovog uspjeha. Istinita osoba uvijek koristi ovo umjesto sablje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i lice časnog poslanika imalo sve odlike ljepote
i on je privlačio pažnju ljudi. I onda u njegovoj zajednici odlika poslušnosti časnom poslaniku je bila stvorena i takav je primjer pokazan koji je izvanredan. Bilo ko koji bi ih vidio, automatski bi dolazio tu. I ova vrsta poslušnosti je danas potrebna, jer Allah Đelešanu je odredio ovu zajednicu koja je stvorena kroz ruke časnog poslanika i običnog Mesija alejhi selama. I Allah je povezao ovu zajednicu sa zajednicom koju je stvorio časni poslanik. I napredak zajednice je kroz ove primjere ovih ljudi. Zato napredak zajednice je kroz primjere ovih ljudi koji čisto i u cijelosti oblikuju svoj život u skladu s tim i pokazuju visoke standarde poslušnosti. Zato vi koji ste članovi zajednice obećanog Mesije, vi imate želje da budete povezani sa ljudima časnog poslanika, pokažite poslušnost i uzajamnu ljubav. Treba da bude takva kako su oni imali i oni su postigli sve i postižete sve što su ashabi postigli. Sada on se obraćao, iste stvari rekao ashabima u to vrijeme. Ako hoćemo da održimo napredak zajednice cijelo vrijeme, onda treba naporno da radite, da steknete, da imate blagoslov hilafeta, onda ovaj stalno primjer mora biti pokazan neprestano i onda će taj napredak biti prisutan koji je ranije ostvaren. Ovo su standardi koji su neophodni da dobijete blagoslove i od blagoslova Allahove. Mi treba da uzdignemo standarde svoje poslušnosti i standard ibadeta i namaza i u svakom postupku treba da činimo svaki, da budu potpuno čisti od bilo kakvog širka, treba da imetak trošimo na Allahovom putu, isto tako u svojoj odanosti i poslušnosti hilafetu, da imamo visoke standarde, da ih održimo cijelo vrijeme. Samo onda ćemo biti u stanju da dobijemo blagoslove hilafeta i sve blagoslove koji su vezani sa institucijom halifata. I do kraja vremena, do dana oživljenja, treba da budemo povezani sa ovim blagoslovom i da držimo svoje potomke tako u pogledu ovog stalnosti hilafeta. Obećan Mesija alejhi selam kaže: za vas je neophodno da vidite ovu drugu manifestaciju i dobro je da vidite ovu drugu manifestaciju jer je ona trajna i neće biti prekinuta do sudnjeg dana. Ta manifestacija ne može doći dok ja ne odim, ali kad ja odim, onda će Allah Đelešanu poslati drugu manifestaciju vama. To jest halifat, osnivanje halifata. I Allah Đelešanu će poslati ovu drugu manifestaciju za vas koja će s vama ostati do kraja vremena, kao što je Allah Đelešanu dao obećanju Ibrahimi Ahmedije u knjizi. I to obećanje nije o meni, nego se zapravo odnosi na vas, kao što Allah Đelešanu kaže: ova zajednica koja je s vama, ja ću dati vama prednost nad protivnicima. Dakle, dan mog odlaska će doći, poslije toga dan stalnog obećanja će doći. Allah je istinit u svom obećanjima i on će vam pokazati sve što je obećao. Ako su ovo zadnji dani svijeta, jako je mnogo kušnji koje Allah šalje, važno je da ovaj svijet će ostati dok Allah, kako se Allah rekao, da sve stvari budu ispunjene. Ja sam došao kao manifestacija Allahove moći i ja sam utjelovljenje manifestacije Allahove i bit će i drugi ljudi koji će biti manifestacije druge ove manifestacije Allahove koji će biti njegovi predstavnici. Allah dadne svoje blagoslove za zadnjih skoro 110 godina. Mi vidimo manifestaciju ovih blagoslova i obećanja koja su data obećanom Mesiji. Mi vidimo da su ova obećanja ispunjena, da Allah Đelešanu dadne ove blagoslove svima koji dolaze u ovo obećanje, da Allah osposobi svakoga koji dolazi u zavjet bajata i da na umu uvijek imamo ove naredbe i da neprestano budemo u stanju da se koristimo od blagoslova hilafeta. Zadnju sedmicu ja sam tražio dove za Pakistan. Ja ponovo kažem, pogotovo Ahmedi u Pakistanu treba da posvete pažnju dovama i ibadetom, obaveznim namazima i dobrovoljnim nafil namazima, da uvećaju obavljanje tih namaza, da nas Allah osposobi da tako učinimo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر